Da lični podaci građana Podgorice i Zete nisu njihova privatnost, pokazala je pretraga geografskog informacionog sistema kojim upravlja država. Građani su jutros na tom sajtu mogli naći svoje matične brojeve, upozorava odbornik DPS-a u Podgoričkom parlamentu Stefan Ćulofić. Međutim, provjera tokom dana nije bila moguća jer je sajt bio u blokadi. Oglasili su se iz glavnog grada. Kažu da propust na internet stranici geografskog informacionog sistema nije njihov, već propust Ministarstva ekologije, prostornog planiranja i urbanizma. Večeras na tu temu razgovaramo sa odbornikom DPS-a u Skupštini glavnog grada Stefanom Ćulofićem. Gospodine Ćulofiću, dobroveče i hvala što govorite za 24 sata. Dobroveče vama i svima koji nas gledaju. U jednom periodu dana nije bilo moguće ući na sajt geografskog informacionog sistema. Znate li zbog čega? Da li je već utvrđena odgovornost? Sumnjam da je odgovornost već utvrđena. Kao što sam i u objavi na društvenim mrežama konstatovao, radi se o jednom totalnom amaterizmu i neprofesionalizmu, što dodatno potvrđuje i činjenica da je pristup portalu automatski nakon naše reakcije ukinut. To samo pokazuje o kakvoj vrsti diletantizma se radi i podgrijava naše sumnje da nešto u tom smislu nije kako treba. A ono što nije kako treba jeste da su lični podaci građana Podgorice bili izloženi, odnosno dostupni bilo kome, ustupljeni jednoj privatnoj kompaniji sa sjedištem u drugoj državi, što je posebno zabrinjavajuće za mene, i u tom smislu sumnjam da se odgovornost može tako brzo utvrditi, ali naravno ostajemo pri onome što smo na početku samom kazali, a to je da pozivamo nadležno tužilaštvo da reaguje, i raduje brza reakcija Agencije za zaštitu ličnih podataka koja je najavila nadzor nad organima glavnog grada, ali podsjećam ne samo glavnog grada, nego kao što vidimo i ministarstva. Iz koje države je ta kompanija o kojoj govorite? Koliko sam ja uspio da saznam, radi se o firmi GDI Solutions, čije sjedište u Srbiji. I rekao ste da odgovornost je isključivo na nadležnim organima. Tako je. Vidite, ovo saopštenje glavnog grada koje je tokom dana izašlo u suštini ne abolira odgovornosti ni ljude u glavnom gradu, kako ni ljude u ministarstvu. Mi nismo kroz našu reakciju targetirali nikoga, tražili smo samo da se utvrdi odgovornost, a odgovornost je na onima koji su u pozicijama odlučivanja od 2020. godine. Podsjetit ću vas da je u toj vladi, apostolskoj vladi od 2020. godine, u kojom je bilo formirano i to Ministarstvo prostornog planiranja, urbanizma i ekologije, sjedjela i gospođa Injac, koja je sada gradonačelnica, bila je tada ministarka odbrane, da su vedete te apostolske vlade bili sadašnji premijer i predsjednik vlade, tako da to je ista garnitura i to saopštenje glavnog grada dosta onako nemušto sakriva zapravo pravu odgovornost, a to je odgovornost na tim istim ljudima koji su konstantno u pozicijama odlučivanja od 2020. godine. Ako mi dozvolite, želio bih da jednu političku poruku pošaljem, a to je da građani Podgorice sada vrlo jasno vide koliko su skupi izbori kada nisu adekvatni, i 2020. godine i 2023. godine. I sada se vidi kakve su posljedice toga da neprofesionalni ljudi i amateri u svom poslu dođu na poziciju odlučivanja i da dođu u mogućnost da vrše vrlo odgovorne funkcije kako u glavnom gradu, tako i u državi. Neki građani su sigurno prvi put danas čuli za geografski informacioni sistem i mnogima nije jasno šta taj sistem u stvari predstavlja i kako im može pomoći. Pa šta je suština svega toga? Suština svega je da taj sistem je jedan sistem koji omogućava pristup podacima koji su prevashodno bili vezani za katastarske podatke.
Ono što posebno zabrinjava jeste da u podacima, kada uđete na taj portal koji je, kažem, sada i uklonjen, mogli ste da vidite da ako postoji neka nekretnina koja ima neki teret, da su podaci o otplati duga i matični brojevi građana bili javno dostupni, što je vrlo zabrinjavajuće. Osim toga, na tom GIS portalu bilo je moguće utvrditi poziciju vezano za vodovod glavnog grada, za katastar zelenih površina i tako dalje. Dakle, jedan sveobuhvatan portal, jedna dobra ideja, ali nesprovedena kvalitetno kako treba u dijelo kroz ove ljude koji obavljaju funkcije u glavnom gradu i na državnom nivou. Koliko je opasno to što su se matični brojevi i drugi lični podaci građana Podgorice i Zete našli na tom sajtu? Pa veoma je opasno, vidite. Na koji način mogu biti zloupotrebljeni? Mogu da budu zloupotrebljeni na bezbroj načina. Posjedovanjem nečijeg matičnog broja možete da dođete do podataka sa bankovnog računa, zdravstvene zaštite, socijalnih kartona i tako dalje. Dakle, mogućnost zloupotrebe je ogromna. To je onaj podatak koji gotovo nikad ne dajete javno kao fizičko lice. Tako da u tom smislu mogućnost zloupotrebe je nevjerovatna i u tom smislu može se reći i da je neodgovornost i amaterizam tih ljudi koji su učestvovali u izradi toga nevjerovatna. Dakle, sve ovo podgrijava sumnje da se radi o jednom, ja ne bih isključio ni zlu namjeru, odmah da vam kažem, ne bih isključio ni zlu namjeru. Dakle, radi se o ljudima koji su konstantno u pozicijama odlučivanja od 2021. godine do danas. Tako da to su ti isti ljudi koji vidimo kako se odnose prema interesima države i zbog toga ne bih isključio ni zlu namjeru. Građani koji su jutro stigli prije blokade sajta da provjere da li ima njihovih podataka upravo na tom portalu, da li se oni na neki način mogu žaliti nadležnim organima, imaju li to pravo u ovom trenutku? Ja sam siguran da građani, svi građani koji smatraju da su njihova prava povrijeđena i zloupotrijebljena, moraju potražiti pravnu zaštitu. Ono što mogu da kažem jeste da Demokratska partija socijalista kao odgovoran politički subjekt će svim građanima koji se obrate ponuditi pravnu pomoć i pravnu, na neki način, pravnu zaštitu. I šta više, ohrabrio bi građane da traže svoju zaštitu pred nadležnim organima, jer ovo je jedna neviđena zloupotreba ličnih podataka u te svrhe. Danas smo mogli pročitati u medijima da je bilo pokušaja da se prevaziđe kriza vlasti u glavnom gradu, ali ponavljam, kako smo pročitali u medijima, bezuspješno. U Pokretu za Podgoricu kažu da su na sastanku sa nekadašnjim kolegama iz PES-a i čuli uvrede na svoj račun. Pa šta se trenutno zbiva u glavnom gradu? Pa vidite, trenutno je situacija u glavnom gradu onakva kakvu mi je predstavljamo unazad godinu dana, mi iz opozicije. Dakle, mi smo od samog početka upozoravali da je većina u Skupštini glavnog grada nekoherentna, da je raznorodna i da ne može da funkcioniše kako treba. To se danas vrlo bjelodano pokazuje. Ono što je simptomatično jeste da od samog početka sve to nije funkcionisalo kako treba. I građani Podgorice danas vide koliko su skupi ti izbori. I danas oni vide već poslije 4 godine na državnom nivou i sada već gotovo 2 godine na nivou glavnog grada koliko su skupi izbori onda kada nisu promišljeni i kada nisu dobro izvagani. Zbog toga ja sam siguran da sad je već više evidentno, Podgoricu čekaju vanredni lokalni izbori i to mogu slobodno reći krajem ljeta. I da se nadam da će na tim izborima sve ove anomalije koje smo uočili u ove 4 godine u glavnom gradu, 2 godine, biti ispravljene i potpuno sam siguran da će građani napraviti ovog puta pravi izbor, a pravog izbora nema bez izbora Demokratske partije socijalista kao nosioca ključnih pozicija u vlasti. A kako ste uvjereni da će biti izbora do kraja ljeta? Kako to zvuči vašim kolegama iz vlasti? Pa ja ne znam kako to njima zvuči. Da li ste se njima razgovarali o tome? Da, naravno. Inicijativa za skraćenje mandata Skupštini glavnog grada je spremna. Mi imamo neformalne kontakte sa
predstavnicima političke parlamentarne većine u glavnom gradu. To će sve biti vrlo brzo formalizovano, tako da sam apsolutno siguran da nakon ovog kraha pregovora u koji mi nismo ni sumnjali, sad je već vrlo evidentna situacija da nefunkcionalnu vlast treba što prije poslati u prošlost i što prije građanima omogućiti da izaberu neku novu stabilnu vlast koja će Podgoricu voditi putem prosperiteta i razvoja. Kako vidite današnje saopštenje Nove srpske demokratije u kojem kažu da podržavaju gradonačelnicu Injac? Pa to vidim kao strah od izbora. Vidite, sve ove političke konstituente u glavnom gradu karakteriše jedan trend pada. To smo vidjeli na lokalnim izborima u Budvi i u Andrijevici. Taj trend je nezaustavljiv i on će se pokazati i na septembarskim izborima, odnosno krajem ljeta i u Podgorici, i u Kotoru i tako dalje, u ostalim lokalnim sredinama. A čitajući ovu situaciju na državnom nivou, apsolutno sam uvjeren da i vanredni parlamentarni izbori su vrlo blizu. Gospodine Ćulafiću, hvala na razgovoru i izdvojenom vremenu. Hvala vam.